Tema današnjeg detaljnog istraživanja je sistem koji se tiče doslovno svakog ljudskog bića na planeti, a istovremeno predstavlja jedan od najsloženijih problema sa kojima se svako moderno društvo suočava. Govorimo o zdravstvu. Tako je. Konkretno, pred nama je analiza koncepata koji su izneti tokom 16. univerzitetske radionice koju vodi profesor Vojin Šenk. I ono što odmah privlači pažnju jeste činjenica da i sam profesor, nakon svih tih decenija posvećenih optimizaciji raznih sistema, zdravstvo posmatra kao ubedljivo najteži inženjerski izazov. Da to malo raščlanimo. Misija ove naše analize je da razumemo zašto je zdravstveni sistem naizgled nemoguće optimizovati i kako se može inženjerski pristupiti njegovom hakovanju kroz specifične povratne sprege. Pa to je zaista ključno polazište. Mislim, da bi se uopšte shvatilo zašto profesor Šenk predlaže nova rešenja, prvo moramo da sagledamo mane ovih sistema koje danas imamo. Sa jedne strane, postoji taj klasičan sistem države blagostanja. Njegova osnovna premisa zvuči jako plemenito. Svi imaju pravo na besplatne medicinske usluge. Da, prelivanjem sredstava od zdravih ka bolesnima. Upravo to. Ali praksa pokazuje da takav sistem neizbježno stvara ogromne liste čekanja i sistemsku korupciju. Ljudi koji imaju moć da odlučuju u tom sistemu lako dolaze u iskušenja da zloupotrebe poziciju. A sa druge strane, imamo neoliberalni sistem, gde je sve prepušteno tržištu. Tu zaista nema te birokratske korupcije, ali je ishod surov prema ljudima sa lošijim materijalnim statusom. Ostaju bez nege ako nemaju novca. Tako je. I ono što se na ovoj radionici pokušava jeste potraga za nečim što profesor naziva socijalno-liberalnom sintezom. Da se to prevede na jednostavni jezik, traži se model koji zadržava onu sigurnosnu mrežu države blagostanja, ali preuzima efikasnost privatnog sektora. I tu dolazimo do razloga zašto se zdravstvo tako uporno odupire inženjeringu. Profesor na radionici pravi jedno, rekla bih, vrlo pronicljivo poređenje sa obrazovanjem sistemom. Da, to je odličan primjer. U školstvu je relativno jednostavno uspostaviti povratnu spregu. Metrika je jasna. Uspeh obrazovanja se lako meri budućom platom tog studenta na tržištu rada. Ali šta je zapravo metrika u zdravstvu? Kako inženjerski merimo ljudsko zdravlje? Ono što je ovdje fascinantno jeste pojava ozbiljnih anomalija kada pokušamo da postavimo pogrešnu metriku. Znači, zamislimo da usvojimo pravilo po kojem lekare nagrađujemo samo na osnovu procenta preživjelih pacijenata. Zvuči logično na prvu loptu. Na papiru, apsolutno. Ali u praksi, sistem bi brzo skliznuo u takozvani paradoks doktora Radovanovića. O tome moramo detaljnije. Kako taj paradoks tačno izgleda u nekom realnom scenariju? Izgleda tako što lekari, svesni da im plata i ugled zavise od te statistike, počinju da donose odluke mimo medicinske etike. Jednostavno počinju da odbijaju teške kritične bolesnike. Biraju samo lakše slučajeve. Upravo tako. Prihvataju samo one za koje su 100% sigurni da će preživeti. I onda pacijenti sa najtežim dijagnozama bivaju ostavljeni na cedilu. Nijedan vrhunski hirurg neće da rizikuje svoj rejting zbog jednog teškog slučaja koji može loše da se završi na operacionom stolu. A postoji i ona druga krajnost. To je posebno prepoznatljivo svakome koji imao posla sa privatnim zdravstvom danas. Ako se lekari plaćaju strogo po obavljenom tretmanu, javlja se sindrom kasice prasice. Da, čuvena kasica prasica. Sto običnog saveta izlazi sa spiskom od 5 magnetnih rezonanci i zakazanim kontrolama svaki mesec. Taj sistem finansijski podstiče lekara da gotovo zdrave ljude proglašava bolesnima. Oni postaju doživotni pacijenti i kasice prasice iz kojih se konstantno izvlači novac. Slažem se. To su fatalne sistemske greške. Oba ta scenarija nastaju zbog loših povratnih sprega. Zato profesor Šenk predlaže arhitekturu koja u potpunosti razbija dosadašnji model. Ključ je u razdvajanju funkcija koje su do sada bile pod istim krovom. Ovdje postaje zaista interesantno. Predloženo rešenje zahteva potpuno ukidanje trenutnog državnog monopola nad zdravstvom. Uvodi se nova struktura gde se zdravstvo deli na 3 strogo odvojena entiteta. Ono što je specifično jeste da su sva 3 entiteta privatna, ali sa obaveznih 30% u državnom vlasništvu. Zašto baš 30%? Tih 30% služi kao osigurač.
Država time nema apsolutnu moć operativnog odlučivanja, ali sprečava stvaranje čistih privatnih monopola i ima jasan uvid u financije, a sama ta troslojna podela je suština sinteze. Pa da prođemo kroz ta 3 entiteta. Prvi su bolnice. I tu postoji koncept koji zvuči nezamislivo. Bolnice bez lekara. Tako je, bolnice kao institucije više ne zapošljavaju medicinsko osoblje. One su samo infrastrukturni centri, znači posjeduju zgrade, održavaju sterilnost, nabavljaju skenere i brinu o higijeni. Njihov jedini poslovni model je iznajmljivanje tog prostora onima koji leče. Znači kao neki hoteli za medicinske procedure. A drugi entitet su ordinacije. Tačno. Ordinaciju čine isključivo medicinski profesionalci, hirurzi, sestre, anesteziolozi. Oni nemaju zgrade, već iznajmljuju termine u onim infrastrukturnim bolnicama. I onda imamo treći entitet koji sve to kontroliše. Inspekcija. Da, to su potpuno nezavisne firme. U njima rade medicinski revizori, patolozi, pravnici. Njihov isključivi zadatak je da procenjuju ishod svakog pojedinačnog lečenja. Što nas direktno dovodi do onoga što se na radionici naziva dilema inspektora. U ovom modelu lekar više ne određuje cenu svoje operacije. Znači, ako ordinacija ne naplaćuje cenu koju je sama zamislila, kako lekar zapravo dobija platu? Tu se uspostavlja ta čuvana negativna povratna sprega. Proces ide ovako. Posle lečenja, taj privatni inspektor preuzima dosije pacijenta i ocenjuje ishod ocenom od 1 do 5. Državni fond isplaćuje lekara isključivo na osnovu te ocene. Dobro, ali šta je tu motivacija inspektora? Honorar inspektora je obrnuto proporcionalan oceni koju daje lekaru. Što nižu ocenu inspektor dodeli, to veći bonus njegova firma zadržava za sebe. Čekaj, pa tu se odmah pali alarm. Zar to ne stvara motiv da inspektor jednostavno svakom lekaru da jedinicu, obori isplate i stavi razliku sebi u džep? Ako ovo povežemo sa širom slikom, vidjet ćemo da je taj rizik rešen kroz brutalnu mehaniku kazne. Uvodi se nivo superinspekcije. Ako lekar dobije nisku ocenu, on ima pravo na žalbu. I šta biva ako se utvrdi da je prvi inspektor bio nepošten? Ako superinspekcija utvrdi da je prvi inspektor namerno lagao ili bio korumpiran, taj inspektor plaća drakonsku kaznu. Propisana je kazna u visini 10-strukog iznosa najskuplje moguće operacije za taj zahvat. 10 puta veća kazna. Znači, inspektor ima motiv da traži greške lekara, ali mu stalno visi nad glavom pretnja finansijskog uništenja, ako nije 100% objektivan. Pritisak sa svih strana. A šta sve ovo zapravo znači za prosječnog građanina i kako se to osiguranje finansira? Model osiguranja je stepenast. Prvi nivo je osnovno preživljavanje. Lečenje raka, infarkta ili teških trauma, poput smrskano koleno u nesreći. To mora biti besplatno u trenutku kada se desi. Tako je. To je u potpunosti pokriveno obaveznim fiksnim odbitkom sa ličnog poreskog računa svakog građanina. A drugi nivo? Drugi nivo je poboljšanje kvaliteta života. Stomatolog, skuplje naočare, banje. Za to građanin iz svog džepa dobrovoljno plaća dodatne premije osiguranja. Jasno. A šta je sa trećim nivom, recimo plastičnom hirurgijom? To su isključivo estetski zahvati. Promjena pola, presađivanje kose, tu se plaća najviša premija. Ali profesor ističe jedan bitan uslov. Da se sistem ne bi varao, pacijent mora da plati tu premiju retroaktivno za punih 5 godina unazad. Da ne bi neko danas uplatio osiguranje, sutra se operisao, a preko sutra prestao da plaća. Upravo to. Sistem ne dozvoljava takve manipulacije. Taj ekonomski pristup nas dovodi i do načina na koji sistem tretira svesno preuzimanje rizika po zdravlje. Uvode se zdravstvene akcize, takozvani porez na greh. Da, sistem snažno oporezuje apsolutno sve što izaziva bolesti. Duvan, alkohol, plastiku, pa i štetna hemijska sredstva. Recimo ona sona kiselina koju radnici koriste za čišćenje, a koji im uništava pluća. I genijalnost tog modela leži u tome gde taj novac ide. Apsolutno. 100% tih prikupljenih sredstava ide direktno i isključivo u zdravstveni fond. Pušač kupovanjem ekstremno oporezovanih cigareta zapravo decenijama unapred plaća svoje buduće lečenje pluća. Direktna veza između uzroka i posledice. Iako sve ovo zvuči sjajno i inženjerski složeno, pred kraj radionice je atmosfera u sali bila dosta napeta.
Tokom onog dela za pitanje i odgovore nastala je ozbiljna debata i otpor publike. O, da. To je bio možda i najdinamičniji deo. Jedan učesnik radionice se oštro usprotivio. Tvrdio je da je model inspekcije u praksi nemoguć. Koji je bio glavni argument? Njegov argument je bio da je medicinska zajednica jednostavno premala. Svi lekari se međusobno poznaju, studirali su zajedno, uvek će postojati lažna solidarnost i uvek će štititi jedni druge. Ili će inspektori ubrzo postati podložni korupciji i farmaceutskim uticajima. Da, štite taj takozvani esnavski štit. I kako je profesor odgovorio na taj otpor? Profesor je žustro branio model upravo onom pretnjom o drakonskim finansijskim kaznama. Tvrdio je da će pretnja gubitkom desetostrukog iznosa cene operacije, kao i uvođenje višestrukih anonimnih revizija, definitivno uspeti da razbije taj esnavski štit. Niko neće rizikovati svoj potpuni bankrot da bi pokrio kolegu. Ipak, na samom kraju diskusije profesor skromno priznaje da sistem verovatno još uvek nije savršen i da je to inženjerski izazov koji tek treba rešavati u saradnji sa strukom. Ovo otvara jedno važno pitanje. Svi ti inženjerski nacrti savršeno funkcionišu na papiru, ali je neverovatno teško ukalupiti ljudsku etiku, strah od bolesti i medicinsku empatiju u hladne inženjerske jednačine. Što nam ostavlja prostor za jedno zaista provokativno razmišljanje za kraj. Ako je ljudski faktor, korupcija i ta lažna kolegijalnost najveći problem ovog sistema, šta bi se desilo ako bismo ga potpuno uklonili? Ukoliko bi se u ovoj sistem inspekcije i ocenjivanja u budućnosti uključila veštačka inteligencija? Da, sistem koji ne osjeća kolegijalnu solidarnost, niti strah od kazne. Upravo to. Mašina ne poznaje kolege sa fakulteta i ne mari za bonuse. Da li bi to rešilo problem ljudske korupcije ili bi stvorilo potpuno novu vrstu hladnog distopinskog zdravstva gde tamo neka mašina određuje vrednost izlečenog pacijenta? To je tema o kojoj možemo samo da razmišljamo za sada. Ostavljamo to kao pitanje za razmišljanje do našeg narednog susreta. Hvala svima koji su pratili ovu temeljnu analizu. Čujemo se uskoro.